Evo i prognoze vremena. Vidimo na ovoj prognostičkoj mapi da postoji intenzivno jugozapadno strujanje koje istovremeno transportuje topao vazduh sa juga, ali i ne dozvoljava ovim oblacima da stignu na Balkan. Oni od Alpa odlaze dalje na sever ka Skandinaviji. A mi smo pod uticajem tog toplog vazduha koji struji sa juga i jugozapada Sredozemlja. I narednih desetak dana temperatura 10 stepeni iznad proseka. Do kraja dana sunčano i toplo, prognoza je Hidrometeorološkog zavoda za ovaj 18. oktobarski dan. Vetar će biti slab promenjivog smera. Najviša dnevna temperatura od 23 stepena do 27 stepeni.